pogone u fabrici aluminijumskih trupaca. Svečano je u rad pustio predsjednik države Milo Đukanović. Poručuje kako projekti poput ovoga jačaju crnogorsku ekonomiju i utiču na poboljšanje kvaliteta života građana. Svečanosti povodom otvaranja fabrike u okviru kombinata aluminijuma prisustvovao je i predsjednik vlade Duško Marković. Upravo ovdje na domak Podgorice crnogorsko društvo kreira proizvod kojim cijeli svijet svakodnevno trguje. Proizvod standardizovanog kvaliteta koji se kotira na berzama od Londona do Chicaga i čija vrijednost diktira poteze najvećih globalnih korporacija. Vrijednost investicije je oko 15 miliona eura, a u fabrici je zaposleno 70 radnika. Plan je da se godišnje proizvodi oko 70.000 tona trupaca, čime će se izvoz povećati za oko 175 miliona dolara. A sa fabrikom Silumina koju smo otvorili prošle godine, od danas ćemo dostići već u narednoj godini proizvodnju čija će vrijednost izvoza biti preko 200 miliona godišnje. U narednih mjesec dana počinjemo i sa pripremom izgradnje treće fabrike koju ćemo pustiti u rad tokom 2021. godine. Podsjećamo, u kombinat aluminijuma 2013. uveden je stečaj, a godinu kasnije proglašen bankrot. Kompanija Uniprom kupila je KAP 2014. za 28 miliona eura i od tada upravlja fabrikom. Prošle godine u okviru KAP otvorena je fabrika aluminijumskih legura.